Na suđenju vođi obraza Mladenu Obradoviću zbog širenja mržnje pred gej paradu 2009. godine, tužilaštvo je tražilo osuđujuću presudu. Presuda u postupku protiv Obradovića zbog širenja mržnje i netrpeljivosti prema osobama homoseksualne orijentacije pred otkazanu u paradu ponosa 2009. godine biće doneta u utorak. A suđenje prati naš novinar Nikola Radišić. Nikola, kaži nam zašto je tužilaštvo tražilo osuđujuću presudu? Tužilaštvo smatra da su dokazani svi navodi optužnice i da je Mladen Obradović kriv za širenje diskriminacije. U prilog tome oni navode njegove izjave iz tog perioda, aktivnosti organizacije Obraz, pa i plakate i slogane koji su sve njihovo ime pojavljivali širom Beograda u tom trenutku. Pa i po tužilaštvu njegove izjave da je gej parada širenje nemorala, snažno sredstvo za podsticanje diskriminacije, dok je Mladen Obradović po njima, kako kažu, dokazano autor grafita "Čekamo vas i Beogradom krv će liti, gej parada neće biti", koji su po tužilaštvu direktan dokaz diskriminacije. Studio. A Nikola, šta na sve to kažu advokati odbrane, a šta predstavnici nevladinih organizacija? Ja sam razgovarao sa advokatom Mladena Obradovića i sa Mladenom Obradovićem. Obojica ostaju pri tvrdnjama koje su i ranije izneli i na suđenju i javnosti, da je ovo političko suđenje i da je ono u stvari upereno protiv organizacije Obraz, a ne protiv Mladena Obradovića kao pojedinca, zbog toga što se, citiraću njih, režim plaši Obraza zbog toga što ne može da ga stavi pod kontrolu. Oni tvrde da Mladen Obradović konkretno, da on nije autor grafite "Beogradom krv će liti, gej parada neće biti", ali da jeste autor slogana "Čekamo vas", koji po njemu predstavlja poziv na pokajanje, a ne poziv na linč. Takođe, i oni, njegov advokat, istakli su da je po njima organizacija Parade ponosa agresivno ponašanje grešne manjine. Predstavnici nevladinih organizacija koji su bili prisutni ovde ne slažu se sa odbranom. Oni takođe misle da je tužilaštvo ovde u pravu, ali poslušimo izjavama koje slede šta kažu Mladen Obradović, njegov advokat Goran Petronijević i predstavnici Žena Crna. Jer, morate znati, ovde se ne sudi samo Mladenu Obradoviću, ovde se sudi pokretu Obraz, čiji je on generalni sekretar i ujedno ga i predstavlja. Tako da, svaki od ovih postupaka, nažalost, pred sudom ima taj oreol jednog političkog pritiska koji se osjeća u svakom segmentu. Sve ono što sam izgovarao, sve ono što sam izjavljivao, sve ono što je Obraz radio, nije upereno protiv bilo koga, to nisu akti mržnje, to su isključivo akti samoodbrane, jer jednostavno mislimo da društvo u celini ne sme i ne može da dozvoli ispoljavanje takve agresivnosti kao što to čine upravo oni koji nas optužuju. On je više puta ponovio govor mržnje koji ponovo sudsko veće nije sankcionisalo. Na kraju on se osvrnuo i na peticiju koju su potpisali takozvani radnici i radnice za nacionalnu stvar, a to su ljudi koji su podržavali rat i ratne zločine. Nikola Radišić i dalje uživo u našim vestima. Nikola, osim ovog procesa u Palati pravde, za danas je bilo zakazano i suđenje Svetlani Ražnatović. Šta se dešava sa tim suđenjem? Upravo tako, ona se pojavila pred sudom tačno u 10 sati. Prvi put je došla na sud bez one čuvene narukvice koja je stajala oko noge dok je služila kaznu kućnog zatvora zbog pronevere novca fudbalskog kluba Obilić. Ona je danas trebala da se, odnosno ona se danas pojavila pred sudom kako bi odgovarala po optužbama za nasilničko ponašanje, međutim ovo suđenje odloženo za jun zbog toga što se njen zet Predrag Cokoljić ovoga puta nije pojavio zbog toga što je bolestan. Međutim, kako B92 nezvanično saznaje, on ima bušobolju i to je bio razlog zbog kog nije danas mogao da dođe na suđenje. U svakom slučaju, 8. juna će biti ispitana i preostala dva svedoka i onda će se znati kada će biti zakazane završne reči, a potom i presuda. Studio. Od 24. marta.